čarobni melem. A dobro, šta nam treba, sve već sam ti. 5 litara vina, šipetak češnjaka, prstohvat crvene paprike, žlica jedna soli, nekoliko kapi octa, nasjecka krušna i maslinovo ulje. Čarobni melem koji sve liječi. Joj, dajte meni to odmah. Čarobni melem koji sve liječi. Joj. 2 reala, gospodina, 2 reala. Ko da više 2 reala, malo može, pa ajmo malo, malo, ko dobije 2 dobije. Ko dobije 2 dobije, više 2 reala, ajde malo, ko dobije 2 dobije. Daj meni, na crkve, ore, kako ne mene, Može biti loše. Nećeš Dobro. Pa šta ja znam?